Stefan Lukač izabran je za đaka generacije u osnovnoj školi Slobodan Savković u Starim Banovcima. Svojom posvećenošću, trudom, radom, ali i brojnim takmičenjima tokom osnovnoškolskog obrazovanja ostvario je cilj koji je sebi zadao i poneo ovu laskavu titulu. Sve godine su stvarno bile divne i družili smo se uvek i također učili i išao sam na takmičenja. I zbog toga je presudila da ja budem, pošto sam imao najviše takmičenja. Jel bi možda izdvojio neko takmičenje kao tebi posebno drago? Koji su to možda predmeti iz kojih si se takmičio? Pa svakako da su to jezici. Srpski jezik, nemački, engleski. Također, ali najviše sam i srpskog. Obzirom da završavaš sada svoje osnovno školsko obrazovanje, šta sledi u nastavku? Pa planiram da upišem 10. Beogradsku gimnaziju, bilingualno odeljenje na engleskom jeziku. Išao sam na prijemni, taj poseban i položio sam i sada je samo odlučuju bodovi sa završnog ispita. Za sportistu generacije proglašen je Milan Vujičić, talentovani mladi sportista koji je svojim zalaganjem i postignućima na sportskim terenima obeležio ovu školsku godinu. Također, dodeljena je i nagrada za sportistkinju generacije koja je pripala Kati Miloradić. Išla sam na razna takmičenja, opštinska, okružna, trčali smo kroz i tako. Treniraš nešto? Trenirala sam odbojku pre nego što sam se povredila. Sada, dakle, ne treniraš ništa, ali svakako uz ta brojna takmičenja ti si došla do ove titule. Kakav je osjećaj? Pa odličan, ponosna sam na sebe. Direktorka škole, nastavnici i roditelji nisu sakrivali ponos zbog postignuća svojih učenika, ističući da su ovi mladi ljudi svetla budućnost našeg društva. Protekla školska godina za nas je bila zaista plodonosna. Mi smo zaista jako puno radili, imali smo puno rezultata. Radili smo kako i na školi, tako da kažemo u nekom fizičkom smislu, imali smo dosta radova, planiramo još više, a također smo se i bavili naravno i onim delom za koji je škola najviše zadužena, to je vaspitno-obrazovnim radom. Možemo se pohvaliti velikim brojem uspeha po raznim takmičenjima na kojima su naša deca učestvovala. Imamo ove godine 62 osmaka, od 62 osmaka imamo 26 odličnih učenika, od njih imamo 5 Vukovaca. Ceremonija dodele diploma i priznanja protekla je u svečanoj atmosferi uz emotivne trenutke i mnogobrojne aplauze svih prisutnih.